Danas počinje pravoslavni post. Post je jedno vredno iskustvo za duhovni rast, ali isto tako voditi računa o zdravoj ishrani. Tokom ovog perioda ključ je za očuvanje dobrog zdravlja. Daću vam nekoliko savjeta kako da izbalansirate ishranu tokom božićnog posta. Prvo ćemo navesti koje su to zdravstvene prednosti posta. Detoksikacija tela. Izostavljanje određenih namirnica, posebno mesa i mlečnih proizvoda, može pomoći telu da se oslobodi toksina. Zatim poboljšanje varenja. Konzumiranje biljnih namirnica, povrća, orašastih plodova i voća može doprinijeti boljem varenju i osjećaju lakoće. Promocija emocionalnog zdravlja. Fokus na unutrašnji mir i duhovni razvoj može poboljšati mentalno zdravlje. Na što treba obratiti pažnju tokom posta? Mogući nedostatak određenih hranljivih sastojaka poput proteina i vitamina B12. Zatim rizik od prekomjernog unosa masne hrane. Fokusiranje na prženu hranu ili previše ulja može biti štetno za zdravlje. Šta od hrani konzumirati tokom posta? Povrće u svim oblicima, sveže, kuvano, pečeno ili kao supe, jer ono obezbeđuje važne vitamine, minerale i vlakna. Zatim biljni proteini. Tofu, pasulj ili lebledija, sočivo su izvrsni izvori proteina. Integralne žitarice. Kao što su smeđi, pirinač, heljna, proso i integralni hleb, jer oni pružaju energiju i vlakna. Zatim orašasti plodovi i semenke, jer su bogati zdravim mastima, proteinima i mineralima. Zatim je važno unositi suplementaciju tokom posta. Vitamin B12, kao što nedostaje iz namirnica životinjskog porekla, može se uzimati kao dodatak ishrani. I omega-3 masne kiseline, radi održavanja zdravlja i mozga, mogu se uzimati kao dodatak ishrani. A evo i nekih ključnih smjernica za kombinovanje namirnica. Varijacija. Važno je nositi raznoliku hranu kako bi osigurali dobijanje svih potrebnih nutrijenata. Zatim redosled obroka. Preporučuje se konzumiranje manjih obroka tokom dana kako bi se održala energija i spriječilo prejedanje. Dobro žvakanje. Ovo može poboljšati varenje hrane i apsorpciju hranjivih materija. Pametan izbor hrane i pažljivo planiranje obroka mogu učiniti pravoslavni post zdravim i nutritivno bogat. Uz pravilo ishranu i pažljivo biranje suplementa možemo čuvati dobro zdravlje tokom ovog perioda duhovne prosvećenosti.